Odlazeća ministarka pravde Srbije Snežana Malović ocenila je prilikom nedavnog otvaranja nove zgrade suda u Aranđelovcu, kojem je prisustvovala i američka ambasadorka Mary Warlick, da je to još jedan korak ka izgradnji efikasnog i transparentnog pravosudnog sistema, što je cilj postavljen pre više od 3 godine. Koleginica Katarina Radović je u razgovoru sa Milanom Nikolićem, pravnim savjetnikom pri programu za podelu vlasti koji finansira USAID u Beogradu, najpre upitala koliko je na tome do sada urađeno, s obzirom da je to najvažniji preduslov za pridruživanje Evropskoj uniji, koja je u više navrata prigovorila da reforma sudstva nije sprovedena. Kada je započela reforma pravosuđa pre 3 godine ili usvajanjem seta pravosudnih zakona 2008. godine, uspostavljen je, čini se, dobar institucionalni i zakonodavni okvir. Međutim, određene faze implementacije u okviru reforme, dakle, sprovođenje tih zakona, čini se da nije bio na najvišem nivou i na najbolji način sproveden, što je Evropska unija prepoznala i u svojim izveštajima o progresu. Urađeni su veliki koraci na uspostavljanju nove mreže sudova, uspostavljene su neka nova tela koja bi trebalo da doprinesu nezavisnosti pravosuđa. Tu pre svega mislim na Visoki savet sudstva, Državno veće tužilaca. Međutim, postoje određene oblasti u kojima reforma nije sprovedena na najbolji način, poput toliko kritikovanog izbora sudija i tužilaca, poput određenih oblasti borbe protiv korupcije. Učinjeno je mnogo do sada u okviru reforme, ali veliki put još predstoji da bi se dostigli neki evropski standardi u ovoj oblasti. Ovom reformom pravosuđa treba da budu presečeni svi politički, ekonomski, kriminalni i drugi uticaji na pravosuđe i njene nosioce. Ta reforma nije politička tema i treba da bude u interesu svih građana Srbije. Šta Sjedinjene države i konkretno možda USAID mogu da učine da pomognu u tome? Ja bih istakao, na primjer, da kroz američke programe pomoći postoje programi u Srbiji. Na jednom od tih programa radim i ja, to je program podele vlasti, koji doprinose tome da se uspostavi efikasniji sistem pravosuđa, da se poboljša upravljanje sudovima i da se ojača nezavisnost pravosuđa u odnosu na druge dve grane vlasti, u odnosu na zakonodavnu i odnosu na izvršnu granu vlasti. Pa mi, na primjer, pomažemo Visokom savetu sudstva da uspostavi nezavisan sistem budžetiranja, a bez nezavisnog budžeta teško je govoriti i o nezavisnom pravosuđu.